Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao je da Ukrajina ne može da ruskog predsjednika Vladimira Putina ostavi na miru. On je pozvao svet da se suprotstavi ruskom predsjedniku kako bi izbjegli Treći svjetski rat. Zelenski je gostovao na američkoj televiziji CBS i tom prilikom rekao da je zapadna vojna podrška ključna za obnavljanje teritorijalnog integriteta Ukrajine. Zelenski će se danas, 19. septembra, obratiti na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija u Njujorku. Skupština dolazi u trenutku kada Kijev tvrdi da su postigli uspehe u kontraofanzivi protiv ruske vojske. Očekuje se da će se 2 dana kasnije Zelenski u Beloj kući sastati sa američkim predsjednikom Joeom Bidenom. Moramo što je više moguće osloboditi našu teritoriju i krenuti napred. Čak i ako je manje od kilometra ili 100 metara, moramo to učiniti, rekao je Zelenski u intervjuu emitovanom 17. septembra. Ajde da letimo na mestima kroz koja ne možemo da prođemo oklopnim vozilom. Ako ne možemo da letimo, hajde da pošaljemo dronove. Ne smemo da ostavimo Putina na miru, rekao je on. Ukrajina gotovo u potpunosti zavisi od vojne pomoći i opreme Zapada za odbranu od Rusa. Kijev je u više navrata vršio pritisak na Sjedinjene Američke Države i druge saveznike za snažnijim naoružanjem poput borbenih aviona F-16, koji bi mogli biti stavljeni u upotrebu već sljedeće godine. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.